Dragi moj, dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Sila Turkoglu se naljutila i napustila set. Sila Turkoglu je jedna od važnih imena u svijetu filma i televizije. Na radu je zbog bijesa koji je doživjela tokom nedavnog scenskog iskustva. Ovaj incident koji je izazvao pometnju kada je napustila set. Iznenadila je njene fanove, prijatelje na setu. Glumica je davala izjave o nervnom slomu koji je doživjela tokom snimanja projekta, u kojem je glumila. Sila Turkoglu je izjavila da je postala pod stresom zbog složnosti i intenziteta scene i izjavila da ju je ova situacija dovela do tačke koju nije mogla da je kontroliši. U svojoj izjavi Sila Turkoglu je rekla: velika je čast učestvovati u ovom projektu, ali ponekad može biti lako osjetiti se preplavljenim intenzitetom. Tog dana scena je bila prilično složena i mnogi faktori su se spojili. Morali smo snimati tu scenu iznova i iznova. I to je bio trenutak. To je bila moja ljutnja koju nisam mogla kontrolisati. Morala sam da napustim scenu da ne izgubim živce. Nakon ovog incidenta, drugi glumci i članovi ekipe na setu pokušali su da razumiju i podrže emocionalno stanje Sili Turkoglu. Menadžment projekta je također razumio situaciju u glumici i dozvolio je da uzme pauzu. Sila je navikla na ovakve situacije, ali mislim da krije razlog svog odlaska. Imala je incident među svojim kolegama iz seta i dala je takvu smiješnu izjavu jer nisu htjeli da se to čuje. Sila je napustila scenu i vratila se nakon kratke pauze na snimanje. U isto vrijeme Sila Turkoglu je nakon ovog incidenta nastavila svoju posvećenost i profesionalnom projektu. Ovaj incident naglašava stres i pritisak koji glumci i umjetnici doživljavaju dok radi u uslovima na istovremeno. Nas podsjeća da ljudi sa vremena na vrijeme mogu doživjeti teške emocionalne trenutke i naglašava da se takve situacije moraju suočiti sa razumijevanjem. Ljutnja Sile Turkoglu na sceni i njeno ponašanje seta ponovo su iznenadili ljude u smislu njenog profesionalizma. Veliki pozdrav!